Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Samostalnost Srpske postaje sve izglednija jer su muslimani srušili Dejtonsku BiH i izašli iz ustavnog okvira, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Naredni mjeseci bit će ključni, istakao je Dodik i naveo da će Srpska sačuvati svoju samostalnost i jačati. Oni koji se raduju i likuju nad pritiscima i ucjenama na kraju će sami trpiti posljedice toga što su pristali da budu podanici i poslušnici, a ne ravnopravni predstavnici naroda, zaključuje Dodik. Kako Dodik ističe, među Bošnjacima ne postoji ni jedan ozbiljan lider koji je spreman da se riši podaništva i šurovanja sa strancima, jer tako misle da će napraviti štetu Srbima. To je srž svih problema u funkcionisanju BiH. Bošnjaci moraju da shvate da je jedini način napretka BiH moguć dijalog sa Srbima i Hrvatima. Sve ostalo je permanentna kriza za BiH iz koje nema izlaza. Srpska zna svoj put. Spremni smo da sačuvamo Dejtonsku, ustavnu, samostalnu BiH, ali ne moramo, ističe Dodik. Ministar rada, boračko i invalidske zaštite Republike Srpske Danijel Egić rekao je da je vlada donijela odluku o povezivanju staža za 900 demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske koji su bili nezaposleni u periodu od 1996. do 2000. godine i javili su se na posljednji poziv, za što će biti izdvojeno 365.000 maraka. Ovo je samo jedna od mjera koju sprovodi vlada Srpske na poboljšanju statusa boraca. Nastojaću da i dalje idemo ovim putem, istakao je Egić. Do sada na ime ostvarivanja prava na uplatu doprinosa za demobilisane borce Vojske Republike Srpske, vlada je iz budžeta isplatila 52,47 miliona maraka. Egić kaže da je obuhvaćeno ukupno 101.000 demobilisanih boraca koji su ovom mjerom ostvarili pravo na penziju. Sve se radi s ciljem poboljšanja statusa demobilisanih boraca Vojske Republike Srpske. Kao resorni ministar, zadovoljan sam s onim što činimo svaki dan, rekao je Egić. Posljednja tranša je za one borce koji su se prijavili na poziv koji je bio otvoren od januara do kraja juna prošle godine, kaže Egić, te navodi da je ovo četvrti put da vlada interveniše na ovaj način. Naglašava da je riječ o kategorijama koje su stvarale Republiku Srpsku, te ističe da će vlada i dalje raditi na rješavanjima koja će im biti od koristi. Svakim danom poboljšat ćemo status ovih ljudi, naveo Egić. Predsjedavajući predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH od ponedjeljka 1. aprila bit će Nebojša Radmanović. Radmanović će u funkciju obavljati u narednih 8 mjeseci. U istom periodu, u skladu sa redovnom rotacijom, funkciju prvog zamjenika predsjedavajućeg predstavničkog doma obavljaće Denis Rizić, dok će dosadašnji predsjedavajući Marinko Čavara biti drugi zamjenik predsjedavajućeg. Preduzeće Mlijekoprodukt iz Kozarske Dubice proglašeno je za najuspješnije veliko privredno društvo za prošlu godinu na manifestaciji izbor najuspješnijih u privredi Republike Srpske za 2023. godinu, održanoj u Banja Luci organizaciji Privredne komore Srpske. Drugo mjesto zauzelo je preduzeće Pas iz Bijeljine, a treće plasirano je preduzeće Perutnina Ptuj iz Srpca. Priznanje je dodijeljeno i opštini Srba za najvišu ocjenu ispunjenosti kriterijuma u okviru programa sertifikovanja opština sa povoljnim poslovnim okruženjem, dok su priznanje za digitalizaciju proizvodnih procesa dodijeljena kompaniji Kolektor CCL iz Laktaša i Farmi Arsenić iz Kozarske Dubice. U ime nagrađenih obratio se predstavnik Mlijekoprodukta Darko Samardžija, koji je istakao da im je velika čast da budu prvo preduzeće po ostvarenim financijskim rezultatima, ali i u svim ostalim parametrima. U ime kompanije Mlijekoprodukt zahvaljujem se svim našim radnicima, kooperantima, Ministarstvu poljoprivrede i vladi Srpske, koja nesebično pomaže proizvodnju sirovog mlijeka u Republici Srpskoj, rekao je Samardžija. Hrišćanski vjernici koji vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru proslavit će sutra Uskrs, najveći i najstariji hrišćanski praznik koji se slavi u spomen na Hristovu uskrsnuće, njegovu pobjedu nad smrću i nad grijehom. Bez uskrsenja kao najvećeg događaja vaseljine, kako to navode teolozi, sama Hristova žrtva ne bi imala nikakvog smisla, a hrišćanstvo bi bilo samo jedna lijepa priča. Uskrs ima višestruki značaj, pored osnovnog pobjede nad smrću, on je i nada za život budućeg vijeka i osnova za ponovni Hristov dolazak, kada će Sin Boži konačno uništiti Sotonu, izvor zla, grijeha i smrti.
Načelnik opštine Kozarska Dubica Radin Koreljić i predsjednik Skupštine opštine Vladimir Rukić uputili su župniku Marku Vidoviću i svim katoličkim vjernicima čestitku povodom Uskrsa koje Rimokatolička crkva i vjernici obilježavaju u nedjelju 31. aprila. U ime opštine Kozarska Dubica i lično ime upućujemo najiskrenije čestitke povodom praznika Hristovog Uskrsnuća sa željom da vam praznični dani budu ispunjeni zdravljom, srećom i porodičnim blagostanjem, naveli su u čestitki Reljić i Rukić. Svim katoličkim vjernicima poželjeli su da praznik Hristovog Uskrsnuća provedu u miru i sreći zajedno sa svojim najbližima. Želja nam je da ovaj veliki praznik ohrabri čovječanstvo, jača nadu u bolju budućnost i bude nadahnuće za činjenje dobrih dijela i jačanje zajedništva i pravednosti, navodi se u čestitki načelnika opštine i predsjednika Skupštine opštine. Igor Savković, predsjednik opštinskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Kozarska Dubica, čestitao je sveštenstvu i svim vjernicima katoličke vjeroispovijesti Uskrs uz želju da predstojeće praznične dane dočekaju u dobrom zdravlju, duhovnom miru, radosti i slozi u krugu porodice i prijatelja. Neka radosni praznik Hristovog Uskrsnuća, praznik koji slavi novi život, vjeru i nadu bolje sutra, bude nadahnuće za jačanje međusobnog razumivanja, solidarnosti i tolerancije među ljudima i narodima, navedeno je u čestitki predsjednika Savkovića. Predsjednik opštinskog odbora Demosa u Kozarskoj Dubici Jovo Dobrić povodom predstojećeg Uskrsa uputio je čestitku svim građanima katoličke vjeroispovijesti. Vjernicima koji obilježavaju najveći katolički praznik Uskrs upućujem iskrene čestitke, neka praznično vrijeme protekne u miru, radosti, porodičnom okupljanju i dijeljenju radosti s najbližima. Uskrs koji predstavlja rađenje novog života, pobjedu dobre radosti, neka nam svima bude nadahnuće za bolja djela i zbližavanje, naveo je Dobrić. Organizacija Starješina Vojske Republike Srpske od institucija Srpske očekuje da i dalje reaguju racionalno, konkretno i nacionalno odgovorno, te da se maksimalno ujedine u ključnim nacionalnim interesima u odbrani srpskog naroda Republike Srpske. Srpski narod je preživio sve strahote i golgote, preživjeći i ovu kroz koju sada prolazi ako se ujedini oko ključnih ciljeva i vrijednosti, avanturisti i njihovi saradnici će ionako uskoro postati ružna prošlost, navodi se u saopštenju ove organizacije. Organizacija Starješina Vojske Republike Srpske najoštrije osuđuje izjavu avanturiste u BiH Kristijana Šmita da je on garant postojanja i opstanka Republike Srpske, ističući da je to gnusna laž i obmana, bruka i sramota za cijeli demokratski svijet, ako ga više uopšte i ima. U organizaciji podsjećaju da su Srpsku stvorili i odbranili srpski narod i Vojska Republike Srpske i da i dalje poslije potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma brane i razvijaju uz jačanje i razvijanje njenih institucija. Frustracije takozvane međunarodne zajednice ogromnim neuspjesima na globalnom planu su glavni uzrok napada na srpski narod u Republici Srpskoj i Srbiji, navodi se u saopštenju. IRB Republike Srpske na čelu sa VD direktorom Draženom Vrhovcem predstavila je turskim privrednicima konkretne ponude za ulaganje i upoznala ih sa stimulativnom poreskom politikom vlade Srpske i prednostima za ulaganje u Republiku Srpsku u odnosu na zemlje regiona i Evropske unije. Izuzetno sam zadovoljan i odzivom privrednika na forumu kao i njihovim interesovanjem za ono što Republika Srpska nudi. Predstavili smo našu komparativnu prednost kada je u pitanju poreska politika kao i kapitalne projekte koje vlada realizuje u Republici Srpskoj. Cilj foruma u Istanbulu, ističe Vrhovac, bio je da se turskim privrednicima i preduzećima prenesu detaljne informacije o konkretnim ponudama za ulaganje, kao i da se upoznaju sa stimulativnom poreskom politikom vlade Republike Srpske i prednostima za ulaganje u Srpsku u odnosu na zemlje regiona i Evropske unije. Pokazali smo i njima i nama da možemo organizovati privredne forume u ovoj godini, obići zemlje koje su pokazale želju da investiraju u Srpsku, a to su, pored Turske, Austrija, Italija i Njemačka, kaže Vrhovac. Istanbul je, dodaje, izbran kao destinacija zbog velikog interesovanja turskih privrednika tokom Invest foruma u Banja Luci, kao i zbog dobrih bilateralnih odnosa Republike Srpske i Turske. Fond za dječju zaštitu priprema projekat socijalizacija djece Republike Srpske i ovog ljeta za stotine mališana bit će omogućeno edukativno ljetovanje u Bečićima. Ove godine program je planiran od 1. juna do 4. septembra u 13 smjena. Djeca uzrasta od 6 do 15 godina, odnosno do 18, ako se radi o djeci sa smetnjama u razvoju, rekao je Nedeljko Jović, direktor Javnog fonda za dječju zaštitu Srpske. Ovo je 22. godina zaredom da Fond za dječju zaštitu organizuje ovakav vid ljetovanja
ljetovanja, a do sada ovim projektom obuhvaćeno je preko 30.000 djece. Ovo je pravi oblik socijalizacije. Ove godine planirano je da se povede oko 2.100 lica. Djeca, roditelji i stručna lica, a projekat će koštati oko 1,3 miliona maraka, dodao je Jović. Miloš Kecman, master srpskog jezika i književnosti, nastavnik srpskog jezika u osnovnoj školi Sveti Sava u našoj opštini, nagrađen je Svetosavskom nagradom za najbolji master rad odbranjen na studijskom programu srpskog jezika i književnosti Filološkog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Ovu nagradu Društvo za njegovanje duhovnih vrijednosti Vuk Karadžić Banja Luka i Katedra za srbistiku Filološkog fakulteta Univerziteta u Banja Luci ustanovili su po prvi put prošle godine i Miloš Kecman jedan je od njenih prvih dobitnika za master rad internacionalizmi u štampanim medijima. Rad pripada užoj naučnoj oblasti, specifični jezici, srpski jezik i naučnom polju, leksikologija srpskog jezika, odranjen je u martu 2021. godine pred komisijom u sastavu profesor dr. Slobodanka Prtija, profesor dr. Dijana Crnjak i docent dr. Slađana Cukut i vrednovan je ocjenom 10. Miloš Kecman osnovnu i srednju školu, gimnaziju završio je u Kotorskoj Dubici, diplomske i postdiplomske studije završio je na Filološkom fakultetu Univerziteta u Banja Luci na katedri za srbistiku i stekao zvanje profesora, a potom i mastera srpskog jezika i književnosti. Jasenovac je nesumnjivo velika istorijska činjenica, velika trauma ovog regiona, ali inspirativan za preispitivanje fenomena zla i zato je moj novi film Djeca Kozare beskompromisan, rekao je Lordan Zafranović, jedan od najcjenjenijih reditelja sa prostora bivše Jugoslavije. Riznici njegovih priznanja pridružila se nedavno i nagrada za životno djelo 71. martovskog festivala. Zafranović je neraskidivo vezan za istoriju ovog festivala gdje je prikazao svoj prvi film 1966. godine i 2019. se predstavio Stoti. Prošle godine je na festu dobio nagradu Beogradski pobednik za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti. Zafranović ističe da je svaka nagrada neka vrsta potvrde da je čovjek nešto dobro napravio. Snimanje novog Zafranovićevog filma Djeca Kozare završeno je prije nekoliko mjeseci i to ostvarenje se sada nalazi u montaži. Za njega nema dileme da je Jasenovac nesumnjivo velika istorijska činjenica, ali je inspirativan za preispitivanje fenomena zla. Ljetno računanje vremena počeće noćas s pomiranjem kazaljki na časovniku za 1 čas unaprijed. Tada kazaljke na časovniku treba pomiriti sa 2 na 3 časa. Ljetno računanje vremena počinje posljednje nedjelje u martu, a završava se posljednje nedjelje u oktobru. Početak ljetnog računanja vremena naznaka je sve sunčanijih, toplijih i dužih dana. Slijedi pregled servisnih informacija. U hitnoj službi doma zdravlja pomoć je tokom proteklog dežurstva zatražilo 17 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 26 stepeni Celzijus, relativna vlažnost vazduha 49%. Kuglaški klub Posavina iz Gradiške novi je šampion prve lige Republike Srpske, naredne sezone igraće u Premier ligi BiH. U ovom klubu nastupaju dva dobičarina, Mladen Svračić i Vlado Marin. Za najboljeg igrača prvenstva Republike Srpske proglašen je član Posavine Mladen Svračić, koji u ovom klubu ima i trenersku ulogu. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras. Hvala vam za pažnju.